Привет, Лейко. I'm a Polak, right? I'm... Evo tu ispilo ta drva, a što ću nije sa poni ovu turu. Pa sljedeći puk izađem. Nema više boga mi djerni stanut ni onaj zaklon. Kada bude da zapečena, kad se krenemo spustna i utrlići. Oh. Evo već je sad izašlo sunce, bilo oblačno sve do sad. Mogu reći malo prohladno, 11 stepeni, 10 stepeni, 9. Mislim se, samo je možda neki hladni talas ovih dana. Još je rano za pravu zimu. Zakon gotov, spreman za zimske, zimsko korištenje, kako lijepo ko imate gdje da izađete, a lijepo imate da se osušite, da se svučete, da se ugrijete, da jedete. Šator je dobar za ovaj zaklodni stop.